Poštovani gledalci, pratite vesti za petak 22. oktobar. Prema poslednjim podacima, koronavirus je u Srbiji potvrđen kod još 7696 osoba od 25161 testiranog uzorka. Od posledica zaraze preminulo je još 57 ljudi. Na bolničkom lečenju nalazi se 6733 pacijenta, od kojih je na respiratorima 278. Na osnovu podataka Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, za jedan dan na teritoriji opštine Stara Pazova evidentirano je još 64 novozaražene osobe, tako da broj trenutno aktivnih slučajeva od COVID-19 iznosi 570. Zbog sve teže epidemijske situacije, vlada je potvrdila odluku kriznog štaba o uvođenju COVID propusnica za ugostiteljske objekte od sutra posle 22 sata. Kontrola COVID propusnica počeće u subotu, a novčano kažnjavanje od ponedeljka. U subotu i nedelju će sve inspekcije biti na terenu kako bi zajedno sa ugostiteljima proverili u praksi kako funkcioniše sistem. COVID propusnice su inače digitalni zeleni sertifikat koji će od subote biti obavezni za ulazak u ugostiteljski objekat posle 22 sata, izjavio je Tanjugu savetnik predsednice vlade Vukašin Grozdić. On je naveo da digitalni zeleni sertifikat sadrži sve podatke o testovima na COVID-19 i vakcinaciji jedne osobe. Digitalni zeleni sertifikat možete nositi u papirnom formatu ili u telefonu i oba načina će biti prihvatljiva za ulazak u objekte u kojima se služe hrana i piće posle 22 sata. Jedna od glavnih tačaka dnevnog reda 13. sednice Skupštine opštine Stara Pazova bila je odluka o rebalansu ovogodišnjeg budžeta po kome je uvećen u odnosu na dosadašnji za više od 100 miliona dinara zbog povećanih prihoda i sada iznosi 3 milijarde i 182 miliona dinara. Ova odluka je usvojena većinom glasova kao i ostale tačke dnevnog reda, a bilo ih je 18. Umesto Jelene Ivančević za novog odbornika iz odborničke grupe Aleksandar Vučić za našu decu, izabran je Aleksandar Tukelić, strukovni ekonomista iz Krnješevaca, koji je ovom prilikom položio odborničku zakletvu. Pred odbornicima je bio i pretres odluke o izmeni plana generalne regulacije Nove Pazove i Krnješevaca, predlog odluke o otpisu potraživanja subjekta privatizacije, kao i pretres odluke o izmenama i dopunama odluke o osnivanju Narodne biblioteke Dositej Obradović, kojoj je također data saglasnost za raspisivanje konkursa za izbor direktora. U pretresu odluke o izmenama i dopunama odluke o deponovanju i iznošenju otpadnih materija detaljnije su utvrđene nadležnosti, cena, prava i obaveze u ovoj oblasti. Razmatran je i usvojen predlog izmene kadrovskog plana opštinske uprave i budžetske inspekcije opštine Stara Pazova za 2021. godinu. Doneta odluka o kupovini parcele od 1 hektara i 5 ari u Novim Banovcima za potrebe izgradnje novog groblja u ovom mestu, gde je veliki problem nedostatka grobnih mesta. Odbornici su imenovali određeni broj članova školskih odbora, kako predstavnika roditelja, tako i osnivača ekonomske škole, tehničke škole, osnovne škole Simeon Aranicki iz Stare Pazove, osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava iz Nove Pazove i osnovne škole 23. oktobar iz Golubinaca. Na sednici su razmatrani i usvojeni predlozi odborničkih grupa za imenovanje novih članova opštinske izborne komisije, a na kraju sednice, koji je rezervisan za odbornička pitanja i odgovore, isti su podneti u pisanoj formi. Sindikat obrazovanja Srbije stupio je danas u štrajk upozorenja tako što 420 njegovih organizacija od ukupno 657 u školama nije održalo prvi čas. Pojedine škole u opštini Stara Pazova stupile su danas u štrajk upozorenja tako što nisu držali prvi čas u prepodnevnoj kao i poslepodnevnoj smeni, što je za radio televiziju Stara Pazova potvrdila i direktorka najveće škole u opštini, škole Rasko Nemanjić Sveti Sava Aleksandra Adamović.
kako saznaje radiotelevizija Stara Pazova od Zorice Jovičić, direktorke osnovne škole Boško Palkovljević Pinki, i nastavnici ove škole učestvuju u štrajku, ali su bili u učionicama sa učenicima, tako da bezbednost dece nije ugrožena, ali se nije odvijao obrazovni rad, iako su pojedini nastavnici držali čas, a slično je bilo i u tehničkoj školi prema informaciji od Saše Đekića, direktora tehničke škole. Ekonomska škola nije u štrajku i nastava se odvija regularno, potvrdio je za radioteleviziju Stara Pazova. Boško Milojević, predsjednik aktiva direktora i direktor osnovne škole Slobodan Savković u Starim Banovcima, je rekao za naš program da u ovoj školi štrajk nije organizovan, te da se nastava odvija regularno. Kako je juče izjavila Valentina Ilić, predsjednica Sindikata obrazovanja Srbije, oni su prethodno dali rok Ministarstvu prosvete da ih pozove na razgovor, a kako je on istekao 19. oktobra, doneta je odluka da se održi štrajk upozorenja. Prosvetari zahtevaju povećanje plata za sve zaposlene u obrazovanju za 15%, a jedan od zahteva je i izmena pravilnika o formiranju odeljenja u cilju smanjenja broja učenika u odeljenjima osnovnih i srednjih škola. U Staropazovačkoj gimnaziji Branko Radičević održana je nedelja ženskog preduzetništva kao jedan od projekata koji realizuju u okviru aktivnosti karijernog vođenja i savjetovanja. Kroz direktne susrete i saradnju sa uspešnim ženama iz raznih oblasti, od arhitekture preko marketinga do stranih jezika, oko 70 učenica Staropazovačke gimnazije učestvovalo je u prezentacijama, radionicama, interaktivnim predavanjima, kao i na nedavno održanom regionalnom sajmu privrede na Pazovačkim bazenima. Učenice su dobile neka nova znanja i veštine koje se kroz programe u gimnaziji ne uče, a koje su značajna za njihovu profesionalnu odluku. U okviru aktivnosti karijernog vođenja i savjetovanja, gimnazija Branko Radičević provodi i projekte poput projekta Senka na poslu. Oba pomenuta projekta finansijski je podržao Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine. Danas je u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi održana tribina za sve srednje škole sa teritorije Staropazovačke opštine u cilju povećanja bezbednosti u saobraćaju mladih vozača kroz inovativan pristup obrazovanju, a prenošenjem ličnog iskustva osoba sa invaliditetom žrtava saobraćajnih nezgoda. Koliko kobna može biti mladalačka nepromišljenost u vožnji i ostaviti trajne posljedice, srednjoškolcima na predavanju pod nazivom Još uvek vozim, ali ne hodam, preneli su Slaviša Savić i Milica Knežević. Na osnovu statističkih podataka, država godišnje u proseku izgubi 3 odeljenja mladih osoba samo usled saobraćajnih nezgoda, a činjenica je da u smrtnosti populacije mladih saobraćaj utiče sa čak 50%. Nakon prezentacije učenici su imali priliku da koriste specijalne naočare za simulaciju alkoholisanosti i uticaja narkotika kako bi uočili razliku u opažanju i vožnji sa i bez alkohola ili drugih opijata. Projekat podržava Savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije kao i lokalna samouprava. Povodom 77. godišnjice od oslobođenja Starih Banovaca u Drugom svjetskom ratu, danas je obeležen dan oslobođenja polaganjem venaca na spomenik borcima i žrtvama Palim za slobodu. Predsjednik Udruženja građana Subnor Podunavlje Blagoje Jekić istakao je da je u ratnim sukobima poginulo 158 Starobanovčana. Svečanoj ceremoniji su prisustvali članovi opštinskog veća Stara Pazova, kao i predstavnici Udruženja Subnora Podunavlje, predstavnici mesnih udruženja Subnora Surduk, Belegiš, Stari Banovci, Banovci Dunav, Novi Banovci, kao i brojni građani. Javno preduzeće Srbija Gas Novi Sad obaveštava domaćinstva i industrijske potrošače da će zbog izvođenja radova na povezivanju izmeštenog dela priključnog gasovoda za gasnomernu radnu stanicu Nova Pazova kod raskrsnice sa kružnim tokom dana 28. oktobra 2021. godine u periodu od 6 do 22 časa bez gasa ostati naseljena mesta Nova Pazova, Stara Pazova, Vojka, Krnješevci, Golubinci i sve industrijske zone na ovoj teritoriji.
Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove sutra očekuje nova derbi utakmica u okviru četvrtog kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije, kada će na svom terenu dočekati ekipu železničara iz Lajkovca. Utakmica će se odigrati u sportskoj hali Jedinstvo sa početkom u 19 časova. Fudbaleri Feniksa 1995 u 11. kolu Srpske lige Vojvodina u subotu 23. oktobra od 14.30 odigraće gradski derbi sa ekipom Jedinstva, dok će Omladinac u Novim Banovcima dočekati fudbalere OFK Bečeja 1918 iz istoimenog mesta. Fudbaleri Dunava i Starih Banovaca u 11. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug u subotu od 14 časova gostuju fudbalerima Veternika, a Radnički iz Nove Pazove dočekuje ekipu Jedinstva iz Rumenke, dok će Podunavac iz Belegiša u nedelju 24. oktobra odmeriti snage u Novom Sadu sa ekipom Indeksa. U 11. kolu Sremske lige Sremac iz Vojke će u nedelju biti domaćin fudbalerima Partizana iz Vitojevaca, a Jadran će u Golubincima dočekati fudbalere Ljukova. Obe utakmice igraju se u nedelju od 14 časova. U četvrtom kolu Košarkaške lige Srbije košarkaši Dunava i Starih Banovaca gostovaće u Lazarevcu ekipi Kolubare. Utakmica je na programu sutra od 19.30. Košarkaški klub Stara Pazova sutra 23. oktobra od 19 časova odigraće utakmicu četvrtog kola na domaćem parketu u Hali Park protiv ekipe Srema i Sremske Mitrovice. Staropazovački košarkaši se nakon tri utakmice nalaze na prvom mestu tabele bez poraza. Sutra će biti oblačno i hladno, u većem delu zemlje mestimično kiša. U Vojvodini tokom većeg dela dana suvo, samo još ujutru i pre podne ponegde slaba kiša, tokom noći razvedravanje. Jutarnja temperatura od 7 do 12, a maksimalna dnevna od 11 do 16 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su to vesti. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.